Pored pet dosadašnjih, novi članovi opštinskog veća gradske opštine Sevojno od danas biće i Mladenko Marković, penzioner i član gradskog odbora SPS-a Užice, koji je već u dva mandata bio u savetu mesne zajednice Sevojno, i Igor Marinović ispred SNS-a, koji je magistrirao na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje. Novi članovi veća biće zaduženi za oblast ekologije, sporta i omladine. Mog grada što se tiče samog Sevojna, mi smo već radili volonterski od ranije, mi smo organizovali dosta ovde projekata, što se tiče i preko Kancelarije za mlade sa koleginicom smo isto ranije organizovali i osnovali Kancelariju za mlade i omladinski klub, tako da ću se nadovezati na te projekte i trenutno isto učestvujem u Kancelariji za mlade za jedan projekat u zdravom telu koji ćemo također realizovati tokom narednih meseci. Ostajući dosadni u svojoj odluci da ne podrže odluku o proširenju sastava opštinskog veća, opozicioni odbornici u Sevojničkoj skupštini nisu danas prisustvovali ni raspravi ni glasanju po ovoj tački dnevnog reda. Ovde nema nikakvog obrazloženja niti objašnjenja zašto se uvećava broj članova gradskog veća. U svim opštinama i svim gradovima se smanjuje broj članova gradskog veća, a u Sevojno se ne puni 7000 stanovnika, a se povećava broj sa 5 na 7. To je zaista nedopustivo i nije nikakav interes građana Sevojna. Na primjedbe opozicije da se preko 70% opštinskog budžeta troši na plate angažovanih u opštini, iz opštinske vlasti odgovor je da trenutno niko u opštinskoj upravi Sevojna nema stalno zaposlenje i da je neumesno Sevojno porediti sa drugim opštinama u Srbiji koje imaju ponekoliko samo načelnika opštinskih uprava. Mislim da ti procenti uopšte nisu u redu, jer stvarno naš budžet, gradski budžet koji iznosi 18 miliona i ide većinom na lične dohotke, kao što oni kažu, ali kroz direktne investicije i ono sve što je urađeno ovde trenutno u Sevojnu za godinu dana, ja mogu reći da je to nekih 108 miliona. Znači, prošli put smo imali izveštaj 108 miliona, od tih 108 miliona 54 miliona smo dobili od Republike, a 54 miliona od grada, odnosno građani su učestvovali sa 3,5 miliona. Na ovoj 11. po redu sednici Skupštine opštine Sevojno usvojena je i odluka o načinu i postupku učešća građana u ostvarivanju poslova opštinske uprave, pre svega putem organizovanja javnih rasprava po najvažnijim pitanjima za život ove gradske opštine.